Jedan od razloga koji se iznosi u prilog novog zakona o radu jeste to da će se putem njega podstaći veći priliv stranih investicija. Smatra se da će se promenom uslova zapošljavanja u korist poslodavaca dogoditi to da će oni izabrati da pre posluju u Srbiji nego u nekoj drugoj zemlji. Međutim, do toga neće doći jer sličan zakon je uveden i u drugim zemljama. I zato on ne dovodi Srbiju nikakvu kompetitivnu prednost u odnosu na druge zemlje. Uvođenje ovakvog zakona u zemljama u regionu dovešće do toga da u svim ovim zemljama se ljudi zapošljavaju pod lošijim uslovima, imaju niže nadnice i u njima vlada visoka nezaposlenost, podjednako visoka koliko i danas. Ako sve zemlje u regionu pokušavaju da steknu kompetitivnu prednost pogoršavajući uslove rada, dogodit će se da će u svim zemljama uslovi rada biti lošiji, a da nijednoj neće porasti zaposlenost.